U vijestima u pola sedam pogledajte. Istraživanje CEDEM-a. DPS i dalje najjača partija u Crnoj Gori, ali opozicija zbirno ima veću podršku od vlasti. Istraživanje kritikovali i vlast i opozicija. Premijer Duško Marković negira da svakodnevnim posjetama opštinama zloupotrebljava državne resurse u partijske svrhe. Iz Mansa mu poručuju da je odavno izbrisao granicu između države i partije. Naša televizija u posjeti Šavniku, jedinoj opštini u Crnoj Gori koja je do sada odoljela koroni. O svemu opširnije u pola sedam.